najkritičniji taj dio ljudi griješe je bio na samom Vrbanjem mostu, sada su Adel i Olge, rahmetli pokojne, zato što je tu blizina Maršalke, blizina vojne bolnice u kojoj do 9. maja bila diverzantska jedinica koja krši Ženevsku konvenciju, nema šta ćeš raditi u humanoj ustanovi, u zdravstvenoj ustanovi, i blizina Vraca, gdje je škola MUP-a plus utvrđeni dio i gdje su nagomilane same tim protivoklopne i oklopne jedinice plus mehanizovane jedinice iz Lukavice koje su krenule kolona. I tu je trebalo biti presječeno predsjedništvo u sendviču, eventualno da se zarobi ta ekipa drugog pješadijskog puka i diverzantskog puka koja je bila u drugoj armijskoj oblasti. Ona je trebala da zauzme MUP republički i da time predsjedništvo ostaje u sendviču i da se promijeni prije svega bošnjačka vlast, predstavnici bošnjačke vlasti legitimne, a da se postave Fikret Abdić i ostali koji